novom i pravom poslasticom, velikom monografskom izložbom Zagrljaj erotike i plastike, na kojoj je predstavljeno blizu stotinu ponajboljih radova istaknutog zagrebačkog slikara i kipara Munira Vejzovića, Moderna galerija je otvorila svoju jesensku sezonu. Iznimno respektabilan je to ciklus novih slika, koji uključuje i velika uljena platnu u kojima umjetnik na sebi svojstven način propituje erotsko osjećanje tjelesnosti u suvremenom postmodernističkom mnoštvu njihove pojavnosti. Ovaj put mi smo ponosni da je izložio ponajbolje dijela svoja skulptorska, ponajbolja kažem zato jer ih je potpisao i selektor akademik Tonko Marojević i sjajne slike koje su zajedno u jednoj vrlo miroljubivoj koegzistenciji birali za ovaj neveliki prostor Moderne galerije, ali mislim da sjajno zvone i to će vaša kamera pokazati. Svojim novim ostvarenjima Munir Vejzović bilježi i svoj autentični proces strukturiranja volumena te potpuno suvremeno vladanje formom, koje svakako treba vidjeti i doživjeti.